Dobar dan, dragi osmaši. Danas se bavimo hrvatskim naseljima. U prvom dijelu pričat ćemo o seoskim naseljima, koja su tipična za Hrvatsku, a u drugom dijelu pričamo o hrvatskim gradovima. Lekciju u kakvim naseljima živimo možete pratiti u udžbeniku od 151. do 154. stranice. Broj naselja u Hrvatskoj prilično se brzo mijenja. Svake se godine taj broj smanjuje izumiranjem i posljednjih žitelja nekog naselja, a s druge strane prema popisnim statistikama dogodi se da neko naselje nastane izdvajanjem. Broj stanovnika koji je živio u hrvatskim naseljima kretao se od jednog do preko 680 tisuća koliko ih je tada živjelo u Zagrebu. Naselja se s obzirom na veliku brojnost, ali još više s obzirom na političke, upravne i gospodarske funkcije dijele na gradska, seoska i prijelazna ili urbanizirana. Gradskih naselja koja se sastoje od gradskih četvrti u Hrvatskoj je 143, a sva ostala naselja seoskog su ili prijelaznog tipa. Međutim, seoska se naselja međusobno uvelike razlikuju. Bez obzira na izgled koji je nerijetko uvjetovan suvremenim procesima, urbanizacijom ili industrializacijom, kod mnogih se može pratiti kontinuitet postojanja od više stotina godina. Na primjer, mnoga sela u unutrašnjosti Istre postojala su još u srednjem vijeku, mnogo prije nego što su se oblikovala naselja u Gorskom kotaru. Slučajni prolaznik koji ne zna mnogo o postanku određenih naselja najčešće će uspoređivati seoska naselja s obzirom na veličinu, odnosno prema broju stanovnika. No puno je važnije promatrati ih iz zraka, jer ćete tada uočiti one prave posebnosti i ono po čemu se razlikuju. U Hrvatskoj postoji nekoliko tipova seoskih naselja, vidjet ćemo ih sad na fotografiji. U grupiranim ili zbijenim naseljima kuće su okupljene oko jasno izraženog središta, koje može biti crkva, središnji trg ili neka velika reljefna cjelina, kao što je morska obala. U takvim naseljima plodne površine nisu uz kuće, nego se najčešće nalaze na rubovima naselja. U ravničarskim područjima govorimo o kvadratnom obliku naselja, a u brežuljkastim područjima o gomilastim naseljima. Taj se tip naselja nalazi svugdje u Hrvatskoj, ali je najviše zastupljen u primorskom dijelu Hrvatske. Akropolska naselja tipična su za Istru. To je tip grupiranog naselja koji se nalazi na vrhu brežuljka. Riječ je o nekadašnjim gradićima, nerijetko omeđenim bedemima u kojima se s vremenom smanjio broj stanovnika i koji su ostali bez gradskih funkcija. Mnoga su se naselja uz obalu Jadranskog mora s jasno izraženom povijesnom jezgrom uslijed turističkog razvoja uvelike proširila izgradnjom apartmana i kuća za odmor. Ponegdje su u rubnim područjima tih seoskih naselja izgrađena čitava turistička naselja, no mnoga od njih ožive samo u toplijem dijelu godine. Za razliku od grupiranih naselja, raštrkana naselja nemaju izraženo središte, a kuće su međusobno prilično udaljene. Izgled takvih naselja često određuje reljef, kao u primjeru malih raštrkanih sela u Hrvatskom Zagorju, koja se sastoje od tek nekoliko kuća na više brežuljaka. U takvim se naseljima obradive površine nalaze tik uz kuće, osim u Hrvatskom Zagorju. Raštrkanih naselja ima u Žumberku, u višim dijelovima Gorskog Kotara, Banije i Korduna, ali i drugdje u Hrvatskoj. U mnogim selima tog tipa koja se često sastoje od nekoliko manjih zaseljaka, popisi stanovništva provedeni posljednjih desetljeća zabilježili su tek pokojeg stanovnika starije dobi. Riječ je o staračkim kućanstvima u selima koja je prije nekoliko desetljeća zahvatila depopulacija. Najugroženija su sela do kojih i danas u nedostatku asfaltirane ceste vode poljski putevi. Često se takva naselja ili samo pojedini zaselci zovu prema prevladavajućem prezimenu ljudi koji ondje žive. Primjer, Milohnići na Krku, Brnobići u Istri ili Popovići u Konavlima.
Takvih patronimičnih naselja ima diljem Hrvatske, a najčešća su u Primorskoj Hrvatskoj. Nizna naselja tipična su za područje Slavonije, Baranje, Srijema, Podravine, Posavine, većih polja u kršu Dalmacije i nižih dijelova Gorskog kotara, a posve su drugačijeg izgleda. Riječ je o velikim selima u kojima nerijetko živi nekoliko tisuća stanovnika. Kuće su poredane jedna uz drugu uz prometnicu, od koje su posebice u istočnom dijelu nizinske Hrvatske odjeljene pločnikom i jarkom. Takva široka ulica u ravničarskom naselju s kućama poredanim u pravilnom nizu zove se šor, a za naselja se kaže da su ušorena. Riječ šor je turcizam koji u prijevodu znači široka ulica. S druge strane kuće su velika imanja. Većina niznih naselja nastala je nakon povlačenja Osmanlija iz Hrvatske potkraj 17. stoljeća. Habsburgovci su prokrčili prostor Slavonije u 18. stoljeću, kolonizirali stanovništvo iz raznih dijelova monarhije i osnovali veći broj planski izgrađenih naselja, od kojih neka imaju po nekoliko tisuća stanovnika. I u Gorskom kotaru takva su naselja nastala u 18. stoljeću prolaskom prvih cesta, koje su spajale Karlovac, grad u kojem se vršio pretovar slavonskog žita, što je brodovima stizalo Savom i Kupom sa sjeverojadranskim lukama. Sela su mjesta koja su glavni nositelji tradicije u Hrvatskoj. Kuće su se stoljećima podizale od materijala koji su bili dostupni u okolici. U tradicionalnim selima Primorske Hrvatske prevladavaju kuće građene od kamena. Za nizinsku Hrvatsku tipične su kuće građene od drva, pri čemu se najviše cijenio hrast. Najljepši primjeri takvih kuća nalaze se u Parku prirode Lonjsko polje, koje je proglašeno selom graditeljske baštine. Odnosi se na selo Krapje u Lonjskom polju. U današnje vrijeme glavni građevni materijal je beton i cigla,